A sada ćemo proglasiti i pobjednike u kuvanju kotlića. Kotlića Miljan Stojanović. Drugo mjesto Vlada i Dragan Pivar. Prvo mjesto dodeljuje se Miljanu Živkoviću. I dobija nagradu kotlić da uvežbava što više da kuva. Inače gost je iz Izvor. Evo je kotlić. Evo je kotlić. Da spremiš već. E sad ja.